Uvaženi slušalci, u prethodnom dijelu emisije čuli smo da će Pomorski fakultet Kotor biti domaćin druge pomorske konferencije, a ta obrazovna ustanova od 23. do 29. novembra bit će domaćin i nedelje plavog izazova. O kakvoj aktivnosti riječ čućemo od naše sagovornice, doktorke Maje Škurić, članice radnog tima Blue VBC projekta. Gospođo Škurić, dobar dan, i već smo u uvodu rekli datum održavanja i da riječ o plavom izazovu. Pojasnite nam o kakvoj aktivnosti riječ. Dobar dan. Naime, Nedelja plavog izazova je prvi konkurs za mlade inovatore koji posjeduju vještine i ambicije da naprave promjene u okviru aktivnosti sektora plave ekonomije, kako na lokalnom, nacionalnom, tako i regionalnom nivou. Kao što ste već rekli, događaj se organizuje na našem fakultetu od 23. do 29. novembra. Organizacija događaja se finansira iz sredstava Erasmus Plus projekta pod nazivom Održivi razvoj plavih ekonomija kroz visoko obrazovanje i inovaciju u zemljama Zapadnog Balkana, skraćeno Blue VBC. Sama ideja je nastala, mogu slobodno reći, iz Centra za istraživanje inovacije i preduzetništvo na Pomorskom fakultetu Kotor, tako da je glavni cilj ovog događaja promovisanje istraživačkih i inovacionih aktivnosti, zatim iniciranje, učestvovanje i upravljanje projektima, jačanje saradnje akademije sa poslovnim sektorom, obezbjeđivanje pristupa resursima našeg centra i organizovanje konferencija, radionica, seminara, kurseva, cjeloživotnog učenja i tako dalje. Na samom događaju, dakle na Nedelji plavog izazova, mogu učestvovati studenti kao i mladi profesionalci zainteresovani da osmisle i predstave inovativne metode i modele, također i odgovarajuća rješenja u cilju unapređenja i obezbjeđivanja održivosti ključnih aktivnosti iz sektora plave ekonomije. Rekli ste plava ekonomija, odnosno korištenje morskih resursa na ekološki prihvatljiv, odnosno održiv način, mogu se prijavljivati timovi, to da pojasnim. Naime, mi smo na našoj web stranici... Sa dobrim idejama. Tako je, mi smo na našoj web stranici zaista napisali onako jedan detaljan konkurs i istakli ko ima pravo učešća, također definisali kriterijum izbora za podnosioce prijava i ti timovi će se sastojati od 3 do 5 članova i svaki član tima treba da ima između 18 i 28 godina. Ono što mi preporučujemo je primjena načela rodne ravnopravnosti, uključivanje inovatorki u timu, a također će svaki tim imenovati vođu. U okviru projekta timovi će da predstave originalne ideje za korištenje morskih resursa, odnosno iz oblasti plave ekonomije. Kakvo interesovanje očekujete? Već je prijava pri kraju. Jeste, prijava je pri kraju. Mi smo otvorili do ponedeljka, dakle do 21. novembra konkurs za prijave i zaista očekujemo nekoliko studentskih i timova mladih inovatora koji će se takmičiti i podijeliti nam svoje ideje 29. novembra kada je i završni dan Nedelje plavog izazova. Mi ćemo tada i detaljno izvijestiti naše slušalce o tome da li su za najbolje predviđene nagrade. Mi još nismo htjeli da otkrivamo koji vid nagrade, ali zaista smo pripremili i nagrade za timove koji budu ocijenjeni od strane komisije da su najbolji, dakle da su osvojili prvo, drugo i treće mjesto. Nama samo na kraju ostaje da pozovemo mlade inovatore, studente, one koji imaju neke dobre ideje vezane za korištenje morskih resursa, da posjete sajt Pomorskog fakulteta, ili tako? Pomorskog fakulteta Kotor i stranice koja se odnosi na Blue VBC projekat. Puno vam hvala, uvaženi slušalci. Naša sagovornica bila je doktorka Maja Škurić, članica radnog tima Blue VBC projekta koji se realizuje na Pomorskom fakultetu. Hvala i vama na pozivu.